Prema odredbama zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, starosna granica za pripadnice nežnijeg pola pomera se svake godine kako bi došlo do izjednačavanja godina života žena i muškaraca. Od 2014. godine se za žene svakog 1. januara menjaju uslovi za penziju i to po pravilu da se starosna granica pomera u rasponu od 2 meseca do 6 meseci godišnje. Tako će biti sve do 2032. godine, kada će žene moći da idu u penziju sa 65 godina starosti kao muškarci. Žene u Srbiji od 1. januara 2023. godine moći će da idu u penziju sa navršene 63 godine i 6 meseci života. Nova pravila važe i ukoliko građani žele da idu u prevremenu penziju, a promena se odnosi i na muškarce i na žene. Ove godine muškarci mogu da idu u prevremenu penziju sa 40 godina staža osiguranja i najmanje 59 godina i 6 meseci života, a žene sa 39 godina i 8 meseci staža osiguranja i najmanje 59 godina života. Od 1. januara 2023. godine muškarci će u prevremenu penziju moći da idu sa ravno 60 godina života i 40 godina staža. Kod žena će također biti potrebno 40 godina staža, ali nešto manje godina života, 59 godina i 6 meseci. Od 2024. godine i za prevremenu penziju pripadnici oba pola bit će izjednačeni jer će se od tada starosna granica za žene pomeriti za 6 meseci, odnosno na 60 godina života. Ono što je jednako za oba pola jeste pravilo po kome i muškarci i žene mogu redovno da se penzionišu sa 45 godina staža bez obzira na starost. Uslov je naravno da su im poslodavci sve vreme tokom perioda redovno uplaćivali doprinose. Potreban broj godina radnog staža ostaje isti i iznosi minimum 15 godina. Inače, broj penzionera u Srbiji koji primaju penziju iz PIO fonda smanjen je za 58.000 od izbijanja pandemije, pokazuju najnoviji statistički podaci. U junu ove godine isplata penzija obradovala je 1.649.000 penzionera u poređenju sa 1.692.000 na kraju 2021. dok je godinu dana ranije, na kraju 2020. godine, penziju je primalo 1.708.000 najstarijih sugrađana. Broj penzionera u Srbiji opada godišnje 1,5% od 2019. godine, što smanjuje rashode u budžetu za isplate penzija. Prema analizi Fiskalnog saveta, rashodi za penzije povećani su u 2022. godini za 5,5% u skladu sa indeksacijom penzija švajcarskom formulom, uz dodatno povećanje transfera PIO fondu iz republičkog budžeta za isplatu jednokratne pomoći od 20.000 dinara svim penzionerima. Međutim, prilikom izrade budžeta pretpostavljeno je da će broj penzionera u 2022. godini biti isti kao 2021. što se gotovo sigurno neće desiti, ocenio je savet. Zbog smanjenja broja penzionera koji budžet ne predviđa, oni očekuju da će rashodi za isplate penzija u 2022. godini biti oko 80 miliona evra manji od onih koji su planirani budžetom.